Srbija nikada neće uvesti sankcije Ruskoj federaciji, rekao je ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović na otvaranju pete privredne izložbe Expo Rusija-Srbija 2018. u hotelu Metropol u Beogradu, posvećenoj jačanju trgovinskih veza i strateškog partnerstva Srbije i Rusije. On dodaje da je rast trgovinskog obrta između Srbije i Rusije bio preko 20% i da je ove godine planiran još veći obrt. Srbija je jedina zemlja koja nema carinski režim sa Ruskom federacijom. 99% svega što se proizvodi u Srbiji može da se izvozi u Rusku federaciju i to koriste i srpske kompanije, ali i evropski i američki investitori koji ulažu ovde u Srbiju. Izvoze u Rusiju bez carina. Zabeležen je rast srpskog izvoza u Rusku federaciju koji sada iznosi 25%, odnosno 1 milijardu dolara, kaže Miroslav Miletić, savjetnik predsjednika Privredne komore Srbije. Susreti srpskih i ruskih kompanija uvek privlače pažnju poslovne zajednice i pružaju priliku za unapređenje ekonomskog dijaloga u svim oblastima privređivanja, a posebno u oblastima poljoprivrede i prehrambene proizvodnje, energetike, građevinarstva i prateće opreme, mašinske i tekstilne industrije, informacijnih tehnologija, bankarstva, saobraćaja i turizma. Upravo u tim oblastima i beležimo najveći rast privredne saradnje. Međutim, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, 63,9% ukupne spoljnotrgovinske robne razmene Srbije ima sa članicama Evropske unije. Rusija je četvrti izvozni partner Srbije i iza Italije, Nemačke i Bosne i Hercegovine. Ono u čemu je Rusija na prvom mestu u Srbiji, prema istraživanju agencije Faktor Plus i Lista politika, je popularnost njenog predsjednika. U poređenju sa drugih 6 državnika, najveće poverenje građani Srbije imaju Putina. Da li ta činjenica može pomoći trgovinskoj razmeni Srbije i Rusije? Odgovor nam je dao i ministar odbrane Srbije. Ja znam da je najpopularniji političar u Srbiji predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, a siguran sam da je najpopularniji strani političar u Srbiji Vladimir Putin, pa između ostalog i zato što imaju tako dobre odnose, između ostalog zato što mi vidimo da se Rusija pod rukovodstvom Vladimira Putina ponaša prema Srbiji bratski, prijateljski i naravno da verujemo čoveku koji je u stanju da od jedne Rusije koja je bila na silaznoj putanji sada stvori jednu veliku zemlju i vrati je tamo gde je bilo mesto. U ostalom, kako je bilo kroz našu istoriju, kada god je Rusija napredovala, pa i Srbije je bilo bolje. То, что Путин популярен, это абсолютно точно, это естественно. Насчет обмена, скорее всего, это тоже влияет и так бы должно увеличивать. Владимир Путин jako popularan u Srbiji. Da li to utiče na trgovinsku razmenu? Moje mišljenje jeste. Jeste, ipak nas gledaju u državom koja dosta je velika, dosta je jaka i verovatno trgovinske neke razmene sa nama, znači isplati se da se vodi. Ja tako mislim. I can say that if we have a good friendship, international communication between different countries, not only Serbia and Russia, but with Serbia and other countries, with Russia and other countries. If you good friendly relationship, always it will help any communications, trade, exchange of between the countries. Izložba Expo Rusija-Srbija 2018. traje od 14. do 16. marta. Na izložbi je prisutno, kako navode iz Privredne komore Srbije, više od 200 izlagača, srpskih i ruskih kompanija.